Da je Zapadni Balkan sve privlačniji turistima, govori podatak da je prošle godine 12 miliona gostiju posjetilo naš region. Podstiče ovu privrednu granu i Brisel, i to projektom vrijednosti više od 1,5 miliona eura. Na drugom pozivu Vijeća za regionalnu saradnju dodijeljeno je 16 grantova, od kojih su 3 iz Crne Gore. Meni je najbolji dio bilo kojeg putovanja dobra hrana. Balkanska kuhinja ima šta da ponudi gostima iz Evrope. Osim gastronomije, turisti uživaju u prirodi, kulturi i avanturističkim sadržajima. Zanimljivi su im i običaji i način života lokalnog stanovništva. Boljoj promociji tih vrijednosti posvećeni su i dobitnici grantova na drugom pozivu Vijeća za regionalnu saradnju. Dodjelom 16 novih grantova za turizam, vrijednih skoro 800.000 eura, brže će se razvijati lokalna zajednica, a njeno stanovništvo će osjetiti koristi od toga. Sve to znači ide u projekte koji se provode na terenu kako bi se poboljšala infrastruktura i kvalitet usluga na glavnim rutama kulturnog turizma i avanturističkog turizma. Zajedničko kulturno nasljeđe država Zapadnog Balkana su i kulturno-istorijski spomenici koje će kroz projekat turistima predstaviti Agencija za lokalnu demokratiju. Tri turističke ture imaju početak i kraj spomenika iz Drugog svjetskog rata, a među prostor je popunjen turističkom ponudom, onim što može biti zanimljivo potencijalnim turistima. I regionalni park piva zanimljiv je turistima, ali ne u broju i na način kako to zaslužuje, kažu u Green Homeu. Žele da uz pomoć lokalnog stanovništva valorizuju to područje i zadrže turiste što duže. Da se susretnu sa pričama u ovom kraju koje postoje, da poznaju taj domaćinski duh ljudi koji mi imamo zapravo u tom kraju i negdje zaista pokušavamo da radimo i na toj revitalizaciji nekoliko katuna koji se nalaze u Crkvičkom polju. Naš region je, osim Italije, najbolje mjesto za upoznavanje Rimske imperije. Risan i Duklja bi uskoro mogli da postanu dio te regionalne rute. Između drugog i četvrtog veka politički i vojni i administrativni centar Rimske imperije nije bio u Rimu, nego je bio na Dunavu, samim tim u našem regionu. Tako da to nasljeđe imperijalno koje mi ovdje imamo je samo po sebi jedinstveno. Projekte za razvoj kulturnog i avanturističkog turizma finansira Evropska unija. Vrijednost grant šeme je 1.600.000 eura, a novac će nosiocima projekta biti dodijeljen u tri ciklusa.